Пули! А, немало, папа! Бамбуча, а? Бамбуча, иди, он нигде! Gdje da marim ko brodi prvu ulje? Aj sreća pa se obrio, neći pa da rak. Amina. Aj, cira da snimam. Hvatilo se, rodilo se? Ja, tako pa i mene. Cira, rođa, snimam ovo malo. Ovo malo duši. Aj, znači, snimam. Bravo, ne se. E, dobro, već sad će, cita i ja da ne volim. A? Vaš je pijan. Ja samo jebim. Ja ne bih. A što je? Uzde djete neko nakon, da možemo gledati. Ja ne bih. Ja ne bih. Pa će, vidite djete. Ma ja šta je, uzde ono. Uzde djete na možemo kao. Što je ono što je? Daj broj da ga. Što je ono što je? Što je ono što je? Što je ono što je? Ti stvari sve tako. Daj mi. 2, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131
Samo za Niku. Ovo je Sabrija, naš kamerman, inače, on non stop snima, šta snimamo njega. Sjeleno mu ruče. A, vidite kamera, vidite. Thank you.
Čekaj, drži telefon. Mlade će ovo. Da, ovo će napraviti more stvarno. Ovo će nek' šta nek' će baš to. Čim kabalašta. Čim kabalašta. A moj teko, ako napravi, to prvi mjesto stvarno piše. Samo ovog pisa što mogu.